Tuzla je bogatija za još jedno umjetničko djelo koje građani mogu pogledati u gradskom parku. Likovni umjetnik iz Sarajeva Dženan Hadži Hasanović je u okviru programa festivala Kaleidoskop radio na oslikavanju murala Bosanski ćilim, te je svoj rad zvanično predao gradonačelniku Tuzle Jasminu Imamoviću i gradu Tuzla. Autor umjetničkog djela koji krasi gradski park ove godine prvi put učestvuje na festivalu Kaleidoskop, a za Bosanski ćilim kaže da može da parira svjetskim djelima. Mislim da je ta umjetnost bosanskog ćilima univerzalna za bilo koje vrijeme, ta likovnost jednostavno i ta geometrija, kao što je sve napravljeno u prirodi ili iz geometrije, daje tu neku harmoniju, ljepotu samom ćilimu. Čak i danas u doba digitalne tehnologije i piksela, ovaj ćilim može da parira jednako sa svjetskim dijelima i onim što se sada istražuje. Oslikanim radom je afirmirana ulična umjetnost kao legitiman dio umjetničkog stvaralaštva festivala. O simbolu bosanskog ćilima gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović. Mi smo u parku koji je posvećen kontinuitetu bosansko-hercegovačke državnosti. Bosanski ćilim je jedan isto tako bosanski simbol, simbol harmonije među bosansko-hercegovačkim različitostima. I sarajevski slikar Dženan Hadži Hasanović nas je ugodno, dakle, iznenadio ovim poklonom snage svoga talenta, snage svoga duha. Jednim prelijepim bosanskim ćilimom, ali vidjet ćete sutra je pružio i revoltu, pomoć, a sve u okviru Kaleidoskopa, festivala umjetnosti Kaleidoskop, kada je u pitanju oslikavanje stepenica Bulevar Gradina. U saradnji sa Dženanom Hadži Hasanovićem, omladinski pokret Revolt radi na uređenju veselih stepenica koje vode od bulevara ka UKC-u Tuzla. Autori dijela su kazali kako je njihova ideja bila da stepenice koje vode ka UKC-u osvježe i da im daju život i priču, a u nedjelju će gradonačelniku Tuzle Jasminu Imamoviću i gradu Tuzla simbolično predati svoj rad.